Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su VZ starog 35 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela teška krađa, krađa, neovlašćeno držanje opojnih droga, ispričavanje i ometanje dokazivanja. Osumnjičen je uhapšen neposredno nakon što je, kako se sumnja, iz putničkog automobila u Staroj Pazovi ukrao torbica sa novcem, mobilnim telefonima i ličnim dokumentima. Prilikom hapšenja, osumnjičeni je progutao paketić sa materijom za koju se sumnja da je opojna droga. Kod njega su pronađeni lekovi koji se nalaze na listi psihoaktivnih supstanci. Također, VZ je, kako se sumnja, provalio u prodavnicu Surduku, iz koje je ukrao dnevni pazar i cigarete. Po nalogu nadležnog tužioca, VZ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsjednica vlade danas je otvorila prvu digitalnu farmu u Srbiji i regionu u Krivaji kod Bačke Topole, koja će poljoprivrednicima omogućiti da besplatno iz prve ruke nauče kako da smanje rizike u proizvodnji, troše manje vode i đubriva i ulože manje sredstava, a dobiju veće prinose. Premijerka je poručila da otvaranje digitalne farme pokazuje da je Srbija lider u regionu i da može da postane lider u Evropi kada je reč o digitalizaciji i novim tehnologijama u poljoprivredi. A premijerka Ana Brnabić i potpredsjednik turske vlade Fikri Išik konstatovali su da su odnosi dve zemlje u stalnom usponu, zahvaljujući iskrenoj težnji obe strane za stalnim unapređenjem političkog dijaloga. Premijerka istakla značaj uspostavljanja trilateralnog trgovinskog komiteta Srbije, Bosne i Hercegovine, potpredsjedniku Išiku zahvalila je na podršci za izgradnju autoputa Beograd-Sarajevo, a gost je ukazao na važnost koju Turska pridaje odnosima dve države, ističući da je Srbija za Tursku ključna zemlja regiona. U skupštinsku proceduru stigla su tri prosvetna zakona, među kojima je predlog zakona o udžbenicima koji će obezbediti kvalitetnije i dostupnije udžbenike za sve predmete. Predlogom zakona o udžbenicima uređuje se pripremanje, odobravanje, izbor, izdavanje, povlačenje i praćenje udžbenika i priručnika, kao i dodatnih nastavnih sredstava za osnovnu i srednju školu. Predlogom zakona o prosvetnoj inspekciji propisuju se poslovi prosvetnog inspektora, ovlašćenja i poveravanja poslova inspekcijskog nadzora opštinama, gradovima, kao i određivanje broja inspektora na teritoriji lokalne samouprave. Predlogom zakona o nacionalnom okviru kvalifikacija Srbije uređuje se oblast kvalifikacija, povezuje se tržištem rada i daje osnova za primjenu koncepta celoživotnog učenja, koji direktno razvija potencijale pojedinca i unapređuje ceo sistem obrazovanja. Potpredsjednica vlade profesorka doktorka Zorana Mihajlović potpisala je danas u ime koordinacionog tela za praćenje realizacije strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji, kojim u ime vlade Srbije predsedava protokol o saradnji sa predsjednikom Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine Tefikom Ramadanovićem. Protokol ima za cilj delotvorno sprovođenje politika usmerenih na povećanje socijalne uključenosti Roma i Romkinja u Republici Srbiji, jačanje saradnje koja će rezultirati zajedničkim delovanjem na lokalnom nivou u cilju adekvatnog sprovođenja strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja, kao i aktivno sprovođenje kampanja kojima se podiže svest o položaju Roma i Romkinja i gradi solidarnost. I preduzetnici i poljoprivrednici sa teritorije opštine Stara Pazova tokom ove godine mogu računati na bespovratna sredstva koje je obezbedila pokrajinska vlada, a koja se tiču nabavke opreme i sistema za navodnjavanje i opreme za poboljšanje vodnog, vazdušnog i toplotnog režima biljaka na teritoriji Vojvodine. Ovim konkursom obuhvaćeno je opremanje bunara, nabavka pumpi i agregata za navodnjavanje, nabavka sistema za navodnjavanje veštačkom kišom, subirigacija, kupovina materijala za pokrivanje povrtarskih i voćarsko-vinogradarskih kultura u cveću u cilju zaštite od mraza, kao što su agrotekstil, mulč folija i sl. Za ove namene pokrajinska vlada izdvojila je 310 miliona dinara, a prijave na konkurs šalju se Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Opština Stara Pazova beleži porast sklopljenih brakova za čak 21%. Tokom protekle godine na teritoriji opštine zaključeno je 455 brakova, što je za 84 braka više u odnosu na 2016. godinu. S druge strane, broj brakorazvodnih parnica smanjen je za 10%, s obzirom da ih je tokom prošle godine bilo 113, što je za 12 manje nego 2016. godine.
Srpski teniser Dušan Lajović učestvuje na Masters turniru u Majamiju, sutra je na programu njegov prvi meč sa Orasijem Sebaljosom iz Argentine. Ako pobedi, sljedeći protivnik će mu biti Nik Kirios. Nagradni fond turnira u floridskom gradu je nešto manji od 8 miliona dolara. Titulu brani Roger Federer, koji je trenutno i najbolji teniser sveta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nisu uspjele da se plasiraju u finale play-offa prvenstva Srbije, pošto su i treću utakmicu sa Vizurom izgubile. Ekipa iz Rume je slavila u Staroj Pazovi sa 3-0 u setovima i sa 3 pobede stigla do finala, gde će po četvrti put braniti titulu prvaka Srbije. Rival će im biti bolji iz drugog polufinala, gde Crvena zvezda vodi u pobedama protiv Železničara iz Lajkovca sa 2-0. Finalna serija će početi 1. aprila. U Smederevu je održano školsko prvenstvo Srbije u karateu. Na ovom takmičenju nastupili su i karatisti fronta iz Stare Pazove i osvojili 4 medalje. Đorđe Tešanović i Marko Mihajlović su osvojili prvo mesto i titulu prvaka Srbije, a Daniel Vukašinović i Marko Blanuša su osvojili drugo mesto. Karatiste fronta narednog vikenda u Somboru očekuje prvenstvo Srbije za poletarce, nade, kadete i juniore. Jako je proleće kalendarski stiglo, danas temperature nam govore drugačije. Sutra nas očekuje hladno vreme sa snegom, jutarnja minus 1, maksimalna dnevna 2 stepena. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.